Naša zaklada Ana Marija Carević, zaklada za obnovu Bazilike Srca Isusova i izgradnju pastoralnog centra u Palmotićevoj 31 u Zagrebu, danas, u subotu 31. siječnja 2026. putem ovih novih medija svim se srcem pridružuje čestitkama i molitvama za naše nove biskupe, monsinjora Vladu Razuma i monsinjora Marka Kovača. U ovaj radostan dan omiljenog Don Boska, koji ne prestaje privlačiti mlade sa svih strana, iz dubine duše veselimo se blagoslovljenom događaju za Zagreb, grad, nadbiskupiju i domovinu. Danas u 10 sati u Stepinčevoj katedrali po rukama zagrebačkog nadbiskupa Kutleše sa suzarediteljima kardinalom Bozanićem i papinskim nuncijem monsignorom Lingvom, Bog čini svoja djela, a mi u novim biskupima primamo još jednu novu, dublju vezu s Gospodinom i njegovom crkvom. Pozivamo sve prijatelje i volontere zaklade, sve naše molitvene članove i dobrotvore na intenzivnu molitvu za vodstvo i zaštitu Duha Svetoga, Duha koji je branitelj i sila odozgor, biskupu Vladi i biskupu Marku u sve dane njihova pastirskoga života i rada na korist i spas svih naših duša. U novim biskupima vidimo znak da u crkvi Božjoj, zahvaljujući vašoj velikodušnosti, cijenjeni dobročinitelji, i naši radovi dobro napreduju, pa će novi zagrebački pomoćni biskupi uskoro pohoditi obnovljenu baziliku i potom, kad dođe čas, novi pastoralni centar u srcu grada.